Game je za Poljsku 1-0, došli smo do izjednačenja, ali dva puta je onda predobro servirao Marcin Matkovski. Poljaci vode sa 1-0. Jedan odličan viner za kraj. Servis će sada biti za Lukaša Kubota. Fino. Ništa, 15. Drugi servis Matkovskog je definitivno prilika. Prvi servis Bosna i Hercegovina, samo 40%, Poljaci su na 50%. Evo još jednom, sada je Pašić returnirao, a Matkovski kasnio sa izlaskom naprijed, nije mogao na pravi način odigrati ovaj volej. Imamo ništa, 30. Poljski dubl zajedno imaju 70 godina. 36 Matkovski, 34 Kubot. Evo i prvog asa, sa 4 servisa. Poljaci su riješili ovu neugodnost, imali smo ništa, 30, sada Poljska vodi sa 3-2. Dobra lopta! Fantastična dijagonala Tome Vrkića za taj break u koji ulazimo u dobrom raspoloženju. Fenomenalno je odigrao, evo tog udarca. Na samu liniju. Sada će se zamijeniti strane. Jasno je da moramo uzeti naredni poen. I onda će Matkovski servirati. Tu smo i uspjeli uzeti neki poen. Evo šanse, tako je. 4-4, kakav return Mirze Vašića na odličan prvi servis Marcina Matkovskog. Evo mini brejka za naše. Prvi set na svom vrhuncu. Servis za Mirzu Bašića. Idemo. Tako je. Set lopta Bosna i Hercegovina. Servira Kubot, bilo bi super kada bi baš sada ispustio prvi poen pri svom servisu i to baš na set lopti. Tako je! Set prvi Bosna i Hercegovina, kakav return Mirze Bašića! Bravo momci! I kakav trenutak da Kubot izgubi poen, pogodio je prvi servis. Išao na forehand stranu Mirze Bašića i kakav return, kakva radost naših na klupi. Fantastično, Mirza Bašić, kapa dole. 7-6, prvi set, 7-5 u poenima. Odlično smo počeli ovaj susret i zaprijetili odmah vrlo, vrlo ozbiljno favoriziranim Poljacima. Svi zadovoljni, svi sretni. Čekamo početak drugog seta, ali treba jasno samo ovako nastaviti. Poljaci su preiskusni da bi ovo nešto previše poremetilo u njihovim nastojanjima da smanje prednost našeg tima na 2-1 u ukupnim pobjedama. I još jednom odlično. 1-0 vodimo na početku drugog seta. Lopta nije u autu. Još jedna odluka koja će malo iznervirati naše, ali rezultat nerješen, 1-1. Bez izgubljenog poena Tomo Vrkić vodi nas do 3-2. Naši odlični ne popuštaju ni za milimetar, ni
u ovom setu broj 2. Idemo. Tako je. Ništa, 43 break lopte Bosna i Hercegovina. Tri, šteta, ništa, 40 je bilo, ali Matkovski nije ostavio šansu, bukvalno sa svojim servisima uspio je spasiti tri break lopte. Linijski sudija kaže out, ponovo ispravka glavnog sudije, lopta dobra, poen za Poljsku i gledamo taj break. Drugi servis nikada nije lako. Otac Tomi Brkića, pored njega je Ranko Primorac. Još jedan servis za Brkića. Set lopte za 2-0. Na izgled miran Damir Džumhur, ali svi znamo da to nije tako. Mislim da sada niko nije miran. Sjajna igra našeg dubla. Šta god da se desi do kraja. Evo se onda napokon kontra odluka, linijski suci ništa, ali korekcija glavnog, drugi servis. Neće moći. 6-4, spašena jedna set lopta. Tako je! 2-0 Bosna i Hercegovina vodi. Treba nam još jedan set do pobjede u ovom meču i ukupno do pobjede protiv Poljske. Poljaci su bili veliki favoriti u ovom dublu, ali naš dubl je odigrao možda i najbolji meč zajedno Brkića i Bašića do sada. Ne možda, već sigurno. Protiv ovakvih igrača, dakle jednih od najboljih dubl tenisera posljednjih 5-10 godina, Matkovskih duže vjerovatno, 2-0 voditi, ne popuštati ni za milimetar u svojim servisima. Svaka čast. Bez problema Poljaci uzimaju prvi gem trećeg seta. Vode sa 1-0, naši vode sa 2-0 u setovima. Evo prve break lopte u cijelom meču za reprezentaciju Poljske. Evo breaka. Prvi break u cijelom meču. 2-0 vodi Poljska na početku trećeg seta. Šteta. Imali smo loptu za 1-1. Osjetili su Poljaci šansu. A oni su sada na maksimumu svoje igre. Jednostavno oni više nemaju priliku za popravni ovom meču. Gube sa 2-0 u setovima. Set broj 3 ide na poljsku stranu. 7-6, 7-6, Bosna i Hercegovina. Prva dva seta, u trećem Poljaci 6-3. Nije da nismo imali priliku da se vratimo još jednom, ali dva brejka jednostavno previše. Onih 15-30 je bilo, odnosno 15-40 je bila posljednja šansa, međutim nismo iskoristili. Odlično je na drugi servis Kubot odservirao. Nakon toga backhand return Mirze Bašića ide u mrežu i Poljaci nakon toga više se nisu osvrtali u ovom setu. Rutinski su priveli to kraju i sada su smanjili prednost na 2-1.
kakvi potezi, svaka čast. Ovo je bilo na vrhunskom nivou. Onako kako najbolji teniseri svijeta igraju. Obratite pažnju. Kakav return Poljaka sada, odličan tenis, gledamo zaista izjednačenje. Lukáš Kubot. Kubot nikada nije izgubio meč u dublu. 9 pobjeda, ni jedan poraz. Kada je u pitanju Davis Cup, naravno. Au, kakva sada greška. U singlu ima 19-10, ali break lopta je za Poljsku. Ne. Baca Bašić reket, prenervozan je, treći put zaredom gubi servis. Nažalost, Poljaci su napravili break na početku četvrtog seta. Potrebno je da se Mirza Bašić vrati na nivo kakav je imao prva dva seta. Evo šanse. 15-40. Ovo sada ne smijemo ispustiti. I još jedno. Silovito. Set lopta broj 2 Poljska, ali sada na vlastitom servisu. Kakva šansa kod 15-40, ali zapravo i nije bila šansa sa ovakvim servama. Gledat ćemo peti set, poštovani gledatelji, bilo je šansi definitivno, 15-40, prije toga onaj out ili ne, suđena je dobra lopta. Mislim da arbitri nisu pogriješili, teško je zaista vidjeti. Uglavnom, nakon toga Matkovski nije dao šansu sa svojim razornim servisima, dobro su odigrali na mreži sa smečevima, prije svega Poljaci par puta imaju ovaj set broj 4, 6-4, gledat ćemo peti odlučujući set. Ako dođe do 6-6, ne igra se razliku, već će se igrati tie break, to je pravilo od 2015. godine u Davis Cupu. Bez izgubljenog poena, naši idu do 1-0 na početku petog seta. Jedino je tako i moglo početi, naravno, po naša nadanja za ipak pobjedu u ovom meču. Podsjećam da vodimo 2-0 protiv Poljske, dakle ako i ovo dobijemo, onda smo u drugom kolu ove faze Davis Cupa. Mirza Bašić! Imamo break 2-0 u petom setu. Pravi Davis Cup je ovo. Toliko padova. Favoriti nisu ubjedljivi, a favoriti su u ovom meču bili Poljaci. I ovo je out. Break lopta Poljska. Na break lopta. Idemo Mirza. Nije sada lako naravno servirati ovakav pritisak tako blizu dobijenog meča, opet i tako daleko. Lopta za 5-2. Sada je pogrešno procijenio stranu gdje će ići ta lopta. Matkovski išao je na procjenu. I na kraju je dobio ovako smiješan return. U autu je lopta. Spasili smo break šansu Poljaka. 5-2. Poljska servira da ostane i u ovom meču i u ukupnom meču protiv Bosne i Hercegovine. Lopte,
Bosna i Hercegovina. Kubat je pogrešio na mreži, imali su Poljaci šansu. Srećom, nisu je iskoristili. Dvije meč lopte za pobjedu u Dublu i pobjedu ukupno protiv Poljske. Sutra gledamo i radimo revijalne mečeve ako se to desi. Od 13 sati. Priredili su Mirza Bašić i Tomo Brkić. Kakav trijumf protiv tako dobrog Dubla, nevjerovatno. I to nakon što su vodili 2-0, pa se Poljaci vratili i svako je sigurno pomislio da će preokrenuti do kraja, ali srećom Bašić i Brkić nisu tako mislili. Kakav su peti set odigrali, nevjerovatno, nisu popustili pod pritiskom i naša je pobjeda protiv reprezentacije Poljske. Jučer dva boda u singlu, sada još i to, kakav bod u Dublu, prekrasan zaista meč, poštovani gledatelji. Naši zlatni momci ponovo na pobjedičkom postolju. Ovaj put na drugom mjestu, nisu na onom najvišem, ali sada su oni uvijek zlatni.